150.000 dinari za sanirovanje plehoh i civoh na budinku Crkovni odbor Novosadske hrekokatolitske crkvi apostoloh Petra i Pavla dostal po projektu s kotrim konkuroval do Ministerstva pravde u pravi za sotrudnictvo s crkvami i virskima zajednicami. Sami obespečeli 70.000 dinari, a včera počali i konkretni roboti. A nješka smo poplatali da kustu zlip za boku za zvero. Položili smo da skelju popniti i zakrpeli za siku, ktora sektora, može biti trebati stoti temperaturi, uh, visoki i njiski temperaturi. Da nje čuri dost uh, tota atmosferska voda po crkvi. Uvidzime potrošime na crkvu. to druge, co nam ostane, tako je što se na parohijalni dom, bo nam tu na najveći najvekši problem. Tu nam najbarže zamaka, fasada odpada, až bi mušeli i e, obespečiti tak, že bi prihodniki, odnosno pešaki, koji tazi prihodza, že bi mali E, odnosno že bi merkovali na, na, na odvaljovanje, okrema u žimskih časov za sposade. Crkovni odbor konkuroval za ospejcom a projektami, a penjež iz ministerstva, okrem za sanaciju plehoh i civoh, dostali za ušorjovanje parohijalne biblioteki.